Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Rezolucija o Jasenovcu. Srbija, sada kada se usvaja rezolucija o Srebrenici, indirektno će priznati tu rezoluciju o Srebrenici, tražeći rezoluciju o zločinima protiv srpskog naroda u Drugom svjetskom ratu. Pitanja. Da li je to jedna rezolucija u kojoj se, citiram, osuđuje genocid hrvatskog, ustaškog i njemačkog nacističkog režima nad Srbima u Srbiji i Srbima u Jasenovcu, ili su dvije odvojene rezolucije? Pitanje i za pravnike. Termin genocid nije bio pravni termin niti upotrebi u tim vremenima genocida svuda po Evropi i na Balkanu. Onda može li se retroaktivno taj termin ubaciti u nove rezolucije i mogu li se uopšte takve rezolucije usvajati nakon 80 godina? Holokaust je najužasniji termin kojim se opisuju masovna planirana ubistva jevrejskog naroda u Drugom ratu, ali taj najužasniji termin, holokaust, rezervisan je za najveće žrtve Drugog rata, Jevreje. A genocid je termin koji je u upotrebu ušao kasnije. Nakon jučerašnjeg sastanka Aleksandra Vučića sa Dodikom, Patrijarhom Porfirijem i članovima Svetog arhijerejskog sabora Srpske pravoslavne crkve, dolazi ideja da se pokrene rezolucija o genocidu u Jasenovcu. I mi ćemo to isto tražiti za ono što su Nijemci činili u Srbiji i za to što su hrvatske ustaše radile u Jasenovcu. Ali da ne govorim da će to da otvori i mnoga druga pitanja i za Tursku i za neke druge zapadne sile, od starosjedilaca američkih do mnogih drugih. Ubrzo nakon toga objavljena je informacija da su predstavnici partija parlamentarne većine u Crnoj Gori izvanično predali u skupštinsku proceduru prijedlog rezolucije o genocidu u Jasenovcu. U tekstu rezolucije se oštro osuđuje genocid nad Srbima, Jevrejima i Romima u logoru Jasenovac tokom Drugog svjetskog rata. Kako se navodi, rezoluciju su potpisali svi poslanici vladajućih partija, osim predstavnika albanskih partija. Prijedlog rezolucije o genocidu u Jasenovcu je nerazuman, upozorava bivša ministrica evropskih poslova Jovana Marović. Postoji mogućnost da Hrvatska blokira evropski put i pregovore Crne Gore sa Evropskom unijom. U procesu proširenja Evropske unije države članice moraju biti uvjerene da ih nova članica neće destabilizovati, ni politički, ni ekonomski, jer svaka od njih može da uloži veto. Crna Gora nema pravo na grešku. Hoće li se, kako je Vučić i najavio, u predstojećem periodu otvoriti Pandorina kutija Zapadnog Balkana?